Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, kad se Isus približi Jeruzalemu i ugleda grad, zaplaka nad njim govoreći: O kad bi ti ovaj dan spoznao što je za tvoj mir, ali sada je sakriveno tvojim očima. Doći će dani na tebe, kad će te neprijatelji tvoji opkoliti opkopom, okružit će te i pritjesniti odasvud. Smrskat će o zemlju tebe i djecu tvoju u tebi, i neće ostaviti u tebi ni kamena na kamenu, zbog toga što nisi upoznao časa svoga pohođenja. Dragi brate, draga sestro, Isus dolazi pred Jeruzalem i zaplače. Isus plače. Bog plače. Bog nije neki daleki, hladni Bog kojega ne zanima tvoje srce. Ne. Boga zanima tvoje srce. Isus dolazi i plače. Draga braćo, draga sestro, ja nisam prepoznao kad je Isus plakao dugi dio moga života. Nisam prepoznao koliko mu je bilo stalo do mene. Uza sve znakove ljubavi, ljudi oko mene i svijeta u kojemu živim, nisam imao mira u sebi. Kaže Isus: ja ti želim mir. Jeruzalem na hebrejskom znači dvostruki mir. Kakav bi to bio dvostruki mir? Ja to gledam ovako. Prvi mir gdje Bog se može odmoriti. Bog se želi odmoriti u tebi, dragi brate, draga sestro. Bog želi isto živjeti u miru s tobom. A drugi mir je tvoj mir. Da ti budeš miran. Da živiš sa Bogom u miru i ljubavi. Napokon, da sam i ja to spoznao. Živio sam dugo godina bez toga mira u svome srcu. Nisam bio sretan. Živio sam svjetovno. Živio sam u nemiru. A danas stojim pred vama i kažem: Bog je mir. Bog je ljubav. Bog je radost. Bog je sloboda. To nisam samo ja spoznao. To su spoznali mnogi sveci 2000 godina, a spoznao je jedan profesor s Harvarda, Židov profesor Schumann. Isto tako je živio daleko od Boga, već sa 29 godina postao profesor na Harvardu i biva nesretan. Svoga je to znanje možda odvelo od mira. I onda dolazi u jednu situaciju kada shvaća i upoznaje, otvara srce živome Bogu. I to preko koga? Preko blažene djevice Marije. Blažena djevica Marija, kako on sam kaže, poučava ga o istinama vjere. I on dolazi gdje drugdje nego u katoličku crkvu. A samo što je molio, kada se molio pred Bogom, kaže: objavi mi svoje ime, ali samo nemoj reći da si kršćanski Bog. A ipak, on je taj Bog. On je Bog ljubavi, Bog mira. Dragi brate, draga sestro, svi smo mi pozvani otvoriti vrata Bogu, otvoriti vrata Isusu, otvoriti vrata onome koji ti želi donijeti mir. Ja znam da sigurno želi živjeti u takvom odnosu. Isus je i zaprijetio Jeruzalemu. Rekao mu je: kamen će se odvaliti svaki. I tako je i bilo. Isus uvijek govori istinu. 70. godine poslije Krista hram je bio razoren. Potpuno. Ma možda je neki put i dobro da se sve razori u tebi i u meni. Da se sve sruši, ali da shvatiš
da si dotako dno, kako bi onda mogao uskrsnuti, kako bi onda mogao poput Feniksa izrasti u nešto najljepše, najbolje što Gospodin ti želi dati. Stvoren sam ja za to, stvoren si ti za to. Ja sam danas svećenik, ja sam danas onaj koji navješta radosnu riječ, koji navješta mir, koji navješta ljubav, ali zato što sam si dopustio da otvorim vrata i da Isus, da Isusov plač ne bude uzaludan za moj život. Vjerujte mi da sam tada ja zaplakao. Zaplakao sam prvo od tuge što sam živio daleko od ljubavi i mira. Ali sam zaplakao nakon toga i od radosti kad sam vidio da me Bog nije osudio, nego da mi samo želi dati najbolje, a oduzeti ono najgore. Dragi brate, draga sestro, otvori se i primit ćeš. Dobit ćeš mir koji ti je prijeko potreban da živiš u ovome svijetu. Neka te Bog blagoslovi i čuva zagovorom svojim blažena djevica Marija. Ne zaboravi se pretplatiti, kliknuti, lajkati i komentirati.